Ovaj video prikazuje proces registracije novog naručioca na novom portalu javnih nabavki i deo je opštih video uputstava koji će biti objavljeni na portalu javnih nabavki. U okviru ovog video uputstva biće prikazan demo sistem novog portala javnih nabavki. Linkovi i web adrese koje ćete videti u sklopu ovog videa ne odgovaraju produkcijskoj, odnosno live verziji samog sistema. Moguće su i neke sitnije razlike u odnosu na produkcionu, odnosno live verziju. Međutim, to bi trebalo biti neznatno i ne bi trebalo da utiče na sam proces registracije. Preporučujemo da prvo pogledate videoklip koji objašnjava uobičajene načine korišćenja samog portala sa temama navigacije u okviru portala, prijave i odjave korisnika, upravljanje podacima, izbor pisma, odnosno jezika korisnika i ostale teme. Sam proces registracije na portalu javnih nabavki može se započeti u ovom gornjem desno padajućem meniju pod nazivom Registracija. U sklopu tog menija imamo ponuđeno nekoliko opcija koje se odnose na registracioni proces. Ovim videom objašnjavat ćemo primjer javnog naručioca, ali i sektorski naručilac je po svojim elementima unosa podataka jako sličan javnom naručiocu. Kada kliknete na registraciju javnog naručioca, imate dva koraka koje bi trebalo popuniti. Prvi je podaci o naručiocu, a drugi podaci o samom korisniku. U sastavu samog korisničkog naloga za registraciju postoje dva seta podataka o naručiocu i o korisničkom nalogu. Korisnik, koji bi prvi bio registrovan u sistemu, imaće posebnu ulogu administratora svoje organizacije. To mu kasnije omogućava da menja i modifikuje podatke o samoj organizaciji, registruje nove korisnike i bavi se novim korisnicima. Sam portal povezuje korisnika sa registracijom evidencije korisnika javnih sredstava i Agencije za privredne registre APR-om. Dovoljno je da ovde upišete poreski identifikacioni broj, PIB, i sistem će sam popuniti podatke. Na primer, upisat ću jedan proizvoljan PIB. I kao što vidite, sistem je sam povukao ostale podatke. Međutim, upisan je podatak o naručiocu koji je već registrovan u okviru sistema. Softver vas u ovom delu upozorava da su podaci netačni i da je naručilac već registrovan u sistemu. Izabrat ćemo drugu vrednost i sistem je ponovo sam popunio ostatak podataka. U ovom slučaju nedostaje poštanski broj, pa bi ga ručno trebalo upisati. U okviru sektora podataka o naručiocu upisuje se adresa internet stranice. Sistem kontroliše format upisane adrese. U ovom obliku je unos podataka tačan, kao i u oblicima http://. I https://. Ako umjesto korektne web adrese upišemo recimo pogrešan podatak, primetit ćete da je sistem zacrveneo to polje i u donjem delu strane ispisao da je internet stranica u pogrešnom formatu. Vratit ćemo na ispravan format. Internet adresa profila se upisuje ukoliko postoji, ali nije obavezan podatak, pa je sada nećemo upisati. Glavna elektronska pošta za komunikaciju je vezana za samog naručioca. Na primer, javne.nabavke@škola.rs. Telefon je obavezan podatak. Faks nije obavezan podatak. Osoba za kontakt, potrebno je upisati ime. Vrste i delatnost. U polju vrsta javnog naručioca imamo padajući meni i potrebno je odabrati jednu od ponuđenih opcija. Mi ćemo sada odabrati pravna lica osnovana u cilju zadovoljavanja potreba od opšteg interesa. Ukoliko niste sigurni u koju vrstu javnog naručioca bi trebalo da se klasifikujete, potrebno je pročitati uputstvo, objavljeno na portalu. To uputstvo objašnjava u koju vrstu javnog naručioca bi trebalo da se klasifikujete. Isti princip važi i za polje osnovna delatnost. U ovom našem slučaju je to edukacija. Da li javni naručilac obavlja sektorsku delatnost? U slučaju da je odgovor da, sistem će otvoriti dodatna polja vezana za informacije o postupcima po procedurama vezanim za sektorsku delatnost. Ovo nije toliko često korišćena funkcionalnost, pa ćemo sada upisati ne. NST je oznaka Beogradska oblast. Sljedeći korak je upisivanje imena.
prezimena i pola korisnika. Lična elektronska pošta je mail adresa preko koje će se obavljati korespondencija, to jest komunikacija. Na tu elektronsku poštu će stići potvrdni mail preko koga se potvrđuje registracija. Popunit ćemo i ostale podatke. Upisivanje korisničkog imena, odabere se opcija Završi, dobija se informacija da je sistem poslao poruku na upisanu ličnu elektronsku poštu, u okviru koje je i link za potvrdu registracije. Nakon što se klikne na link iz maila, potrebno je kreirati svoju lozinku korisničkog naloga za pristup portalu javnih nabavki. Pokazat ćemo vam kako to izgleda. Proverit ću na svojoj mail adresi. Vidim da sam dobio mail. U okviru maila se nalazi link. Klikom na njega, sistem nas automatski vodi na logovanje u kojem kreiramo svoju lozinku. Klikne se na potvrdu. Ulogovani smo u sistem kao Marko Marković pri osnovnoj školi Slobodan Penezić Krcun. U sklopu procesa registracije, bilo koji drugi korisnik u okviru istog naručioca koji je već registrovan ne može se registrovati samostalno. Potrebno je da mu nalog otvori korisnik koji je već registrovan u sistemu. Prvi korisnik koga smo sad registrovali može kreirati druge dodatne korisnike u svom sistemu. Samu proceduru kreiranja drugih dodatnih korisnika možete pogledati u videu pod nazivom Upravljanje podacima o korisničkim nalozima. Ukoliko postoje problemi vezani za proces registracije, imamo pomoć u vidu šta uraditi. Kada je već registrovan naručilac u okviru kog želite registrovati svoj korisnički nalog? To je situacija kada je neko već registrovan u okviru sistema, a potrebno je kreirati novog korisnika. Rešenje je da u okviru svoje organizacije obezbedite da vam administrator organizacije otvori novi korisnički nalog. Ukoliko ne znate ko je administrator vaše organizacije, možete kontaktirati korisničku podršku portala javnih nabavki. Ukoliko je neophodno registrovati novog naručioca sa istim PIB-om, takođe je neophodno kontaktirati korisničku podršku portala javnih nabavki. Sistem sam kontroliše da li je PIB već upotrebljen prilikom neke prethodne registracije i ukoliko jeste, neophodna je intervencija korisničke podrške portala javnih nabavki. Ukoliko nije stigao link na elektronsku poštu, neophodno je proveriti tačnost upisane elektronske pošte, obraćajući pažnju na specijalne znakove i upisivanje ćirilicom. Ukoliko je to u redu, proveriti da mail nije završio u neželjenoj pošti, odnosno junk mailu. Ako je i to provereno, obratiti se administratoru organizacije da proveri da ne postoji neki filter za selekciju primljene elektronske pošte. Ukoliko to nije uspelo, neophodno je kontaktirati korisničku podršku portala javnih nabavki. Šta uraditi ukoliko sistem ne povuče podatke samostalno? Kao u našem prethodnom primjeru, neophodno je upisati ih ručno. Moguće je da određeni podaci nedostaju i u samom telu od koga se podaci potražuju, pa bi nedostajuće podatke trebalo upisati ručno. Šta uraditi ako ste pogrešili pri unosu podataka? Nema problema, jer sistem omogućava naknadnu izmenu podataka o korisniku i o registrovanom subjektu. Toliko u ovom video uputstvu. Možete pogledati i druga video uputstva za korišćenje portala javnih nabavki. Posebno preporučujemo video uputstvo pod nazivom Upravljanje podacima o korisničkim nalozima i organizaciju. Ovo video uputstvo izrađeno je uz podršku EU projekta, podrška daljem unapređenju sistema javnih nabavki u Srbiji IPA 2013.